Goranovića. Traži tamo loptu Balša Goranović. Goranović protiv Ličine. Prolazi Goranović lagano. Lopta za Musića. E, ovo je već lagana. E, dobro odigrali naši. Sjajno iz prve. Lopta dolazi do Goranovića i njegov strahovit udarac završava u maloj mreži gola Makedonaca. Balša Goranović ima top u toj lijevoj nozi i videli ste ovog puta kako je to lijepo izgledalo. Akcija dobra, Markovića, Ćosovića, Burzanovića, prije toga Krcića. Burzanović na kraju dodao loptu za Goranovića i udarac sa 14-15 metara iskosa koji nije mogao da odbrani Trečevski. Opet šansa za Vorotović, ali dobar je Zajić na golu, a onda Goranović, sjajan gol, Balše Goranovića, vidjeli ste kakvu lijevu nogu ima ovaj Nikšićanin sa 40 metara iz prve, bez ikakvih problema, pogledajte prvo Vorotovića, pogledajte kako je brz Vorotović, onda Zajić, i evo lopta se vraća ka Goranoviću i pogledajte, iz prve, daleko je to bilo, ali pravo u gol. Aplauz za Balšu Goranovića. Oh,
of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game. Show, and just once more before you go, a one, a two, a three. Olé, olé.